Dobroveče u dnevniku Radio Televizije Novi Pazar, ja sam Zoran Maksimović. Ovo su najvažnije vesti. Grad Novi Pazar dobit će u narednih 6 meseci strategiju održivog razvoja za period do 2027. godine. Dolazak turskog predsednika Recepa Tayyipa Erdoana u Srbiju i Sandžak može osnažiti poruku potrebe jedinstva muslimana u Srbiji gde postoje očigledni problemi među različitim frakcijama, kazao za RTV Novi Pazar reis Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Fejzić. U završnoj fazi radovi na ukorićavanju reke Raške, Deževske i Banjske. Kapitalni projekat grada u koji je uloženo preko 2 miliona evra biće završen u naredna 2 meseca. Odbojkaši Novog Pazara dočekuju 12. oktobra Vojvodinu u Superkupu Srbije. U Novom Pazaru sutra promenljivo oblačno vreme sa povremenim padavinama. Najviša dnevna temperatura biće 20 stepeni. Grad Novi Pazar dobit će u narednih 6 meseci strategiju održivog razvoja za period do 2027. godine. Početak izrade strategije okupio je na sastanku u gradskoj upravi sve relevantne činioce koji će raditi na izradi dokumenta kojim će biti definisani strateški ciljevi i prioriteti za narednih 10 godina. Strategijom održivog razvoja bit će utvrđena misija i vizija grada Novog Pazara kao i prioriteti, te strateški ciljevi grada koji će biti usaglašeni sa potrebama građana. Misija, odnosno uloga koju Novi Pazar ima, tiče se odgovornog i transparentnog upravljanja javnim poslovima i gradskom upravom radi zadovoljavanja svih interesa i potreba građana, kao i poštovanje principa jednakih šansi. Također, riječ je o konstantnom unapređenju kvaliteta života i uslova za konkurentan, inovativan i održiv razvoj. Novi Pazar će se na ovaj način pozicionirati kao savremena evropska regija i privredni, obrazovni, turistički, kulturni centar ovog dijela zemlje. Prema ocjeni gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca, riječ je o najznačajnijem dokumentu na koji će se oslanjati sve naredne važne odluke i strategije. Tako da je ovo veliki značaj za dalji razvoj našeg grada u svim oblastima, da ćemo u narednih 6 meseci doneti ovu strategiju i mislimo da uključimo sve ljude, stručne ljude, vladin i nevladin sektor, administraciju, sve činioce koji mogu da utiču da se što bolja strategija donese za što je bitno za razvoj našeg grada. Tako da će sigurno u narednom periodu biti otvoren jedan sajt da svi predlozi kako ljudi koji žive u Novom Pazaru, tako ljudi, znamo da imamo dosta stručnih ljudi koji su u inostranstvu, da ćemo sve predloge prihvatiti. U izradi strategije održivog razvoja učestvovaće relevantne organizacije, udruženja te nadležna odjeljenja gradske uprave Novog Pazara. Poziv da sugestijama i prijedlozima učestvuju u izradi ovog važnog dokumenta upućen je i stručnoj javnosti, odnosno svim zainteresovanim građanima i institucijama. Ovaj dokument daje nam pravac, daje nam smer za neku bolju budućnost, ne samo nas, nego ipak za ove mlađe generacije, a na kraju krajeva bez ovog dokumenta naši budžeti ne bi bili kontrolisani, naši budžeti ne bi bili isplativi i na kraju krajeva svrha našeg novca koji se prikuplja od poreza, od svih onih, je vrlo jasan kad se na delove strategija usmeri i onda se tačno vidi koji su nam važni zadaci na godišnjem nivou, pošto se budžet usvaja godišnje, i šta nam je to u perspektivi, tako da možemo kogod da bude rukovodio bilo kojim delom ove lokalne samouprave, bilo kojim preduzećem javnim, znaće šta ga čeka iz ove strategije kao obaveza da doprinese sveopštem razvoju ovog grada. Kako je predviđeno, strategija može da posluži za apliciranje kod mnogih razvojnih pristupnih fondova Evropske unije.
Dolazak turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana u Srbiju i Sandžak može osnažiti poruku potrebe jedinstva muslimana u Srbiji, gdje postoje očigledni problemi među različitim frakcijama, ocjenjuje reis Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Fezić. On je na konferenciji Islamska solidarnost kao primjer kroz odnos Turske i Azerbejdžana u Istanbulu naglasio važnost saradnje Turske i sa zemljama Balkana. Na ovoj konferenciji učestvovali su brojni verski i drugi visoki zvaničnici iz više zemalja. Jedna od najbitnijih zemalja u svijetu je Turska za Balkan. To je bar tako moje mišljenje, jer mi na Balkanu imamo zajedničku prošlost, zajedničku istoriju, koja nije tako mala bila sa Turskom. Na Balkanu živi značajan broj muslimana koji dodatno dijele sa Turskom zajedničku prošlost u vjerskom, kulturnom, običajnom i mnogo drugim stvarima. Stoga smatram da je Turska jedna veoma značajna zemlja, ne samo za Balkan, nego i mnogo šire od toga. Svaki Erdoanov dolazak bilo gdje u regionu je veoma bitan i značajan za muslimane i za islamske zajednice tamošnje Balkana i tako dalje. Nadam se da će njegov dolazak na neki način osnažiti poruku potrebe jedinstva muslimana u Sandžaku i u Srbiji, gdje evidentno je postoje veliki problemi između određenih grupacija i frakcija. Nadam se da će na tom putu to biti jedan dodatni impuls mogućnosti vjerovanja za potrebu zajedničkog djelovanja između muslimana na tom prostoru. Naravno, radi se o jednom narodu, o jednoj kulturi, običaju. Mislim, suvišno je govoriti koliko je bitno da krene proces, jedinstva na tom prostoru. Radovi na ukorićavanju reka Raške, Deževske i Banjske su u završnoj fazi i trebalo bi da budu završeni skoro pa u predviđenom roku. Ja sam Selma Ljajić i u večerašnjem dnevniku donosim vam priču o realizaciji jednog od kapitalnih projekata grada. Sve je izvesnija izgradnja cevovoda između Aleksandrovca i Tutina preko Kopaonika i Novog Pazara, što bi značilo da novi način grejanja može da koristi više desetina hiljada domaćinstava u ovom delu zemlje. Nisku cenu gasa prema ocenama stručnjaka koristilo bi preko 30.000 domaćinstava. Iz Srbija gasa je ranije potvrđeno da u Novom Pazaru, Raške i Tutinu ima ukupno oko 30.000 domaćinstava, te da se radi o delovima Srbije kojima je grejanje najpotrebnije, jer grejna sezona traje i duže od 6 mjeseci. Inače, cena gradnje premašuje cifru od 60 miliona evra. Ova odluka vlade objavljena je i u službenom glasniku, ona najviše ide na ruku privrednicima u Sandžaku, jer će koristeći gasovod postići konkurentnost na tržištu. Radovi na ukorićavanju reka Raške, Deževske i Banjske ukupne dužine 2250 metara su u završnoj fazi. Ovaj kapitalni projekat grada, čija je vrednost 2 miliona i 200.000 evra, trebalo bi da bude završen do 1. decembra. Primarni cilj projekta, čija realizacija bi trebalo da bude okončana do 1. decembra, bio je obezbediti uslove za sprečavanje poplava. U tom smislu, rezultati su bili vidljivi i u ranim fazama izvođenja radova. Mi smo trenutno ovde na ukorićavanju Deževske reke. Sa snimaka može se vidjeti dosta neobična građevina, da se tako izrazim. Veliki potporni zidovi, sve to ima svoje, to proističe iz nekih hidrauličkih uslova, na osnovu kojih se daju ti neki vodni uslovi. A dobro, to je jedna sad visoka nauka u koju ne bi ulazili, ali krajnji rok završetku ovih radova i ono što sam ja informisan od izvođača je 1. decembar. Znači 650 metara Deževske reke pod građevinskim ovim uslovima, kao što se vidi na snimku, ovih dana završetak ukorićavanja reke Raške i planiramo nekih stotinak
metara ispod ušća Deževske reke Raške i Banjske. U tom roku uradit će se 100 metara više nego što je projektom predviđeno. Dodatnih 100 metara iskrsla je potreba zbog plavljenja dela područja ispod reke Raške, ispod ušća reke Raške, Banjske i Deževske, da bi osigurali da ne dođe do plavljenja kod tih velikih padavina, velikih voda. Izvođač kaže 1. decembar, jel vi verujete da je to realno izvodljivo? Ovaj izvođač je izričit da će se radovi završiti 1. decembra ove godine. I vi verujete? Verujem. Hoću da verujem da će biti tako. Finansijska sredstva obezbeđena su od Svetske banke, a izvođač radova je preduzeće Jugokop Podrinje iz Šapca. Meteorolozi za oktobar najavljaju prolećne temperature, a za početak zime kažu da će biti blag. Da li će Novopazarska toplana spremno dočekati ovu grejnu sezonu? Da li će neredovne platiše biti isključivane sa mreže i po kojoj ceni će se korisnici grejati? Ja sam Biljana Veljović-Boričić, a odgovore na ova pitanja dobit ćete u večerašnjem dnevniku. U parking servisu nisu zadovoljni učinkom PAUK službe koja je u njihovoj nadležnosti, ali kojem rukovodi saobraćena policija. Tokom letnjih meseci najveći broj vozila bio je parkiran van uređenih parkirališta, pa bi učinak PAUK vozila morao biti daleko veći, kažu u parking servisu. Leto na novopazarskim ulicama ostaće mnogim vozačima u sećanju po traženju slobodnog parking mesta. Veliki broj vozila kao i priliv vozila iz inostranstva i susednih gradova učinio je da Novi Pazar postane zatrpan automobilima. PAUK služba je uklanjala u proseku po 6 nepropisno parkiranih vozila dnevno, što je po mišljenju zaposlenih u parking servisu malo. Generalno nismo zadovoljni radom te službe iz razloga što ne postiže se efekat koji bi trebao i morao da se postiže radom iste. Jer imamo situaciju, u letnim mjesecima istina tolika koncentracija vozila da bukvalno su, mogu da kažem, skoro pa do maksimuma iskorišćeni kapaciteti, ali postoje znači ti mjeseci koji dolaze posle letnjih mjeseci, u prvom mjesecu koji smo bili, prethodni mjeseci, svi sljedeći, gde znači imamo situaciju da su naša parkirališta poluprazna, posebno stavljam naglasak da se to odnosi na parkirališta kod hotela Vrba, kod Zelene pijace i sportske ustanove Pendik, a da su nasuprot tome, znači, vozila parkirano na trotoarima, na ulicama, na pešačkim prelazima, i to dovoljno govori o problemu sa kojim se mi svakodnevno srećemo, a koji bi trebao da se reši radom PAUK vozila. U julu je sa gradskih ulica uklonjeno 159 nepropisno parkiranih vozila, u julu 179, a u avgustu 84, ukupno 422 vozila. Verovatno kad bi se sklanjalo više vozila da bi i efekat bio bolji. Ne obilaze se, onda nismo zadovoljni radom u suštini jer se ne obilaze ti neki, da se tako izražim, necentralni delovi grada. Bukvalno se rad PAUK-a skoncentrisao na centar grada, gde ni tu situacija nije onakva kakva bi trebalo da bude, a da ne pričamo o nekim malo udaljenim ulicama van centra grada. Stacionarni saobraćaj i dalje ostaje jedan od najvećih problema grada. I nova parkirališta ostaju prazna jer vozači radije besplatno parkiraju na trotoarima. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra. Većina toplana u Srbiji tehnički je spremna za grejanje, a remonti grejnih sistema uglavnom su završeni. Novopazarska toplana, kako kaže direktor Dejanić i Forović, za početak sezone ima dovoljnu količinu energenata i nada se da će korisnici usluga biti zadovoljni grejanjem ove zime. Iako će početak zime biti blag, kako najavljuju prognostičari, sugrađani koji se greju na drva, ovaj ogrev ipak su spremili na vreme i to još u letnjim mesecima. Za one koji se greju preko gradske toplane, sezona grejanja počinje 15. oktobra, a iz ovog javnog preduzeća kažu da će je spremno dočekati. Energenata za početak ima dovoljno, a sve količine su već ugovorene, tako da ćemo biti obezbeđeni zasigurno do kraja sezone, kazao je direktor ovog preduzeća Dejan Ćiforović.
Istakao je da cene grejanja nisu menjane u poslednje 3 godine i obećao da će se potruditi da korisnici usluga budu zadovoljni. Cena grejanja nije menjana u zadnje 3 godine i mislim da se cena neće menjati sem u slučaju da grad odluči da se pređe na naplatu putrošku, gde će biti cene po kilovat času, a ne više po metru kvadratnom. O ceni nismo razgovarali, o toj ceni tek treba da se urade pripreme, da se izvrše ekonomske analize, pa tek onda možemo da pričamo o tome. Ja sam se trudio prethodnih godina da svi dobiju adekvatnu uslugu, da nema prekida u radu, da svi budu zadovoljni. Ja ću se potruditi i ove godine da pripremi sezonu najbolje što mogu i da građane Snabdevanja Topotine regionom najbolje što mogu. Ove godine ima mnogo više građana koji ne plaćaju račune redovno, pa čak i onih koji nikako ne izmiruju obaveze. Nekako smo stanje sredili što tiče kategorije privreda. Privreda nam ove grejne sezone izuzetno malo duguje, međutim, kod građana se pojavila disproporcija i oni duguju više ove grejne sezone nego prošle. Znači, građani malo manje plaćaju i manji procenat naplate je ove grejne sezone nego prošle grejne sezone, mada su izvršitelji imenovani za grad Novi Pazar. Svi koji imaju veća dugovanja su sigurno utroženi, tako da nemojte da se varaju da grejanje neće biti naplaćeno. Privreda za utrošenu toplotnu energiju duguje oko 10 miliona dinara, dok je dug građana prema toplani mnogo veći i trenutno iznosi oko 120 miliona dinara. Iz ovog preduzeća pozivaju dužnike da izmire dugovanja i poručuju da ima prostora za dogovor oko otplate duga. Ovo im je bolja solucija, kazao je Nićiforović, jer ako im na vrata zakucaju izvršitelji, tužba je zagarantovana, uz koju će dodatno morati da plate troškove izvršitelja koji nisu mali. Da li ojice danas mogu biti sastavni dio modernih kreacija i da li ovaj zanat izumire? Ja sam Irma Hodžić, a o ovoj temi detaljnije večerašnjem dnevniku. Odbornici Skupštine opštine Priboj na današnjem zasedanju usvojili su odluke o rebalansu budžeta, maksimalnom broju zaposlenih u sistemu lokalne samouprave i autotaksi prevoza na teritoriji opštine Priboj. Skupština je jednoglasno izabrala predložene kandidate za direktorska mesta u sva 3 javna preduzeća i dala saglasnost odluci o zasnivanju hipoteke radi obezbeđivanja potraživanja koje Poreska uprava ima prema tim javnim preduzećima. Ekspeditivnost odbornika koji su za 32 minuta osvojili 14 tačaka dnevnog reda najbolje oslikava koheziju široke koalicije na vlasti u Priboju. Bez rasprave i žučnih diskusija koje smo navikli da gledamo na zasedanjima lokalnih parlamenata u opštinama u okruženju, pribojski odbornici su dali saglasnost na nekoliko bitnih odluka usvojivši i jedan amandman koji su dogovorili sa udruženjem taksista Priboja. Drugi rebalans u toku ove godine, gde su rebalansirani rashodi koji se odnose, dakle, negde 21% u odnosu na prethodni budžet i ono što je bitno, nekoliko praktično tehničkih odluka, a one se odnose na određivanje maksimalnog broja zaposlenih u sistemu lokalne samouprave i ono što je najbitnije, to je izbor direktora javnih preduzeća na teritoriji opštine Priboj. Želim da naglasim da je u jednoj upravnoj proceduri u skladu sa zakonom o javnim preduzećima i komisija koja je na prethodnoj sednici Skupštine opštine Priboj izabrana, predložila rešenja za izbor ovih lica. Moram da naglasim da su u pitanju praktično sem u javnom preduzeću Toplana Priboj, stari kadrovi, odnosno ljudi koji su do tada vodili te subjekte, rekao bih uspešno, a također čovjek koji je u toku tih svih postupaka je i na čelu javnog preduzeća Toplana Priboj. Kao vanredna tačka dnevnog reda danas je usvojena odluka o davanju saglasnosti na zasnivanje hipoteke nad nepokretnostima u okviru sportske dvorane, a zarad obezbeđivanja potraživanja Poreske uprave koja ima prema opštini Priboj, javnom komunalnom preduzeću usluga i javnom preduzeću za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboja.
Njegovo blaženstvo, patrijarh Aleksandrijski i cele Afrike, Teodor II, u okviru zvanične posete Srpskoj pravoslavnoj crkvi, sutra ipak neće posetiti manastir Sopoćani zbog neodložnih obaveza. Ranije je najavljeno da će u Novom Pazaru boraviti dva poglavara, a vernici su pozvani da ih dočekaju sutra u podne. Međutim, pred ovo izdanje dnevnika dobili smo informaciju iz Srpske pravoslavne crkve da je zbog neodložnih obaveza ova poseta odložena. Patrijarh Aleksandrijski i cele Afrike u Srbiju je stigao 22. septembra. Konkurs za predavanje dokumentacije za učeničke stipendije ili kredite počeo je 1. septembra i trajaće do 30. Do sada se oko 450 učenika prijavilo, a očekuje se do kraja konkursa da će ih biti oko 800. Istakao je načelnik Odeljenja za društvene delatnosti Azem Hajdarević. Kako bi konkurisali za učeničku stipendiju ili kredit, učenici moraju da ispune određene uslove koje je odredilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Prema rečima načelnika Odeljenja za društvene delatnosti Azima Hajdarevića, uslovi su uglavnom isti kao i prethodnih godina. Prije svega da su roditelji, odnosno staratelji dece, odnosno učenika, prije svega državljani Republike Srbije i da imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije. Uz onaj osnovni zahtev, naravno, podnosi se odgovarajuća dokumentacija u smislu socioekonomskih uslova na jednoj strani i na drugoj strani u vezi proseka ocene. Hajdarević je naglasio da je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnologije razvoja odredilo i posebne uslove za određenu grupu učenika. Dobija se 0,30 bodova za učenike čija primanja su do 20% od republičkog proseka. 0,15 bodova dobija onaj učenik čiji roditelji imaju primanja veća od 20, a manja od 40%. A gde su primanja iznad republičkog proseka, na to se bodovi ne dobijaju. Tako da se može često desiti da učenik koji je lošijeg uspeha, a zbog ovih primanja, ostvari pravo na stipendiju, a onaj bolji učenik, odnosno 5.00, ako ima prosek, da ne dobije stipendiju. Također, prema rečima Hajdarevića, određen broj bodova dobijaju učenici koji potiču iz jednoroditeljskih porodica, onih bez roditelja ili romskih porodica, kao i učenici sa invaliditetom. Ovi učenici treba da imaju prosek 3.5 kako bi ispunili uslove i ušli u krug za rangiranje. S ciljem zaštite materijalne kulturne baštine, Muzej RAS u Novom Pazaru realizuje projekat od nacionalnog značaja pod nazivom Tradicionalna izrada ojca na bošnjačkoj nošnji, u kojima učestvuju učenice iz 6 srednjih škola Novog Pazara. Na radionicama će biti predstavljena tradicionalna tehnika izrade ojca, bitnog elementa narodne nošnje, čime će ova stara tehnika biti spašena od zaborava i preneta mlađim generacijama. Projekat pod nazivom Tradicionalna izrada ojica na bošnjačkoj nošnji se pripremao 3 mjeseca, a radionice će trajati 5 dana. Učestvuju sve srednje škole iz Novog Pazara. Prema riječima Muradije Kahrović-Jerebičanin, kustosa etnologa Muzeja RAS, postoji veliko interesovanje za ovaj projekat. Nažalost, polako se gasi te stare tehnike, deo domaće radinosti koji izumire. I cilj nam je da se to spasi. Ojice su bile vrlo bitan element narodnoj nošnji, bošnjačkoj, i eto, želimo da to spasimo i da se to nastavi. Jer ako se tehnika izumire i taj bitan deo nošnje će da nestane. Učenice su također vrlo odgovorne, vrlo saradne, vrlo su zainteresovane i evo danas počinje, jedva očekuju da krenu sa tim. Zanimljivo im je sve što slušaju, sve što vide ovde. Mi smo im obezbedili pribor, dakle neće samo 2 sata učiti, već sve što budu ovde od pribora poneće kući. Želimo da to odnesu kući, sav pribor, sav konac, sve. Obezbedili smo im lepe torbe sa naslikanim ojcama, a taj pribor odneće kući da bi kući nastavile da radi. Profesorica u srednjoj školi za dizajn i saradnik na ovom projektu, Senada Gorčević, ističe da danas kada se prožima tradicionalno i moderno, ojce mogu postati sastavni dio skoro svih modernih kreacija. Danas će đaci prvo se upoznati šta su to ojce, sa samim tim zanatom, kako se izrađuju i da oni će, pored veštine koje će danas naučiti, što je jako bitno, oni će naučiti da to prenesu na
na svoje neka dalje pokoljenja, da ispričaju svojim drugaricama, da i to bude temeljna razgovora i da nauče kako se izrađuju ojice, kako da sklope boje, zato što je dizajn jako bitan, pogotovo u savremenom društvu i što će sve to moći da primene na svoje garderobi, da povežu tradicionalno i savremeno. Ne znam da li je Maca pomenula, ali oni te ojice mogu da iskoriste u svom nakitu, minđuše, mogu ogrlice kao i narukvice i na rubovima svoje odeće, kao i svoje neke marame koje već postoje u njihovom ormaru da osveže. Rami Zavrujičanin od malena izrađuje ojice i svoje znanje želi da prenese svima onima koji to žele. Ja sam tu da se potrudim da i naučim, pa potrebno je pribor za ojice. To je čatal, heklica, konac. Eto, nema mnogo pribora, ali ako budu imale volje, može da nauču. Ja sam tu da se potrudim, da i naučim. Drago mi je da ta omladina nauči, da se ne zaboravi. Projekat pod nazivom Tradicionalna izrada ojica na bošnjačkoj nošnji će se realizovati od 25. do 29. septembra u periodu od 10 do 13 časova u prostorijama Muzeja RAS u Novom Pazaru. Kulturni centar i turistička organizacija organizovali su koncert nacionalnog ansambla narodnih igara i pesama Srbije Kolo. Ovaj događaj okupio je veliki broj naših građana koji su uživali uz igre ovog ansambla koji postoji već 70 godina. Ansambl Kolo već 70 godina čuva, neguje i prezentuje tradicionalnu umetnost kroz igru, pesmu, muziku i običaje. U stvaranju njihovog repertoara, koji obuhvata više od 140 koreografija, učestvuju najeminentniji koreografi, kompozitori i brojni stručni saradnici. Pedagog za igru ansambla Kolo Velimir Agovski kaže da je to jedan prosečan životni vek, te su u toku svog 70-godišnjeg postojanja brojni članovi prošli kroz Kolo i svi su se trudili da zaštite kulturno nasljeđe. Agovski ističe da nacionalni ansambl Kolo već četvrti put nastupa u Novom Pazaru i da je prijem uvek bio dobar i iskren. Nije prvi put, evo u mojoj karijeri dosadašnjoj, ovo je već četvrti put. Jedan od mojih prvih koncerata kao igrača bio je ovde u Novom Pazaru, još daleke 1988. godine, a evo ovo je sada četvrti put da se ansambl Kolo tad pojavljuje ovde i veoma smo zadovoljni, veoma smo srećni jer ovde uvek prijem bio veoma iskren, veoma dobrodošao i osjećamo mi tu energiju koja se prenosi preko tog zamišljenog čarutog zida između pozornice i publike. Višnja Karalajić kaže da je velika čast biti član nacionalnog ansambla Kolo koji ima dugu tradiciju. Pa na nama je da damo svoj maksimum kao i uvek, a od publike očekujemo jednu ogromnu energiju i jednu veliku dobrodošlicu. Nama je ovo već ne znam koji put po redu, ali meni recimo mojih posljednjih 10-15 godina možda treći ili čak i četvrti. I uvek nam je bilo sjajno ovde, uvek je postala velika razmena energije između publike i nas, tako da očekujemo sve najbolje. Nacionalni ansambl Kolo prethodno je nastupio u Budimpešti. Ova 70. godina postojanja biće prilika da se narodne igre predstave u svakom delu Srbije. U okviru festivala Filter Novopazarcima je predstavljen rad modnog studija Klik, koji je pokretač Beogradske nedelje mode. Na prezentaciji je istaknuto da je veliki broj uspešnih kreativnih dizajnera iz Novog Pazara koji su dokaz da ovaj grad ima potencijala za modni svet. U okviru iste 10-dnevne manifestacije umetnici iz različitih država bivše Jugoslavije predstavili su svoja dela u Novom Pazaru. Modni studio Klik bavi se promocijom mode, ali i daje priliku dizajnerima autorske mode i mladima za svoje prve profesionalne i ozbiljne korake u svet mode. Direktor ovog modnog studija, Nenad Radojević, jedan je od pokretača Beogradske nedelje mode. Mislim da je važno da tu našu priču čuje što veći broj ljudi, ne samo u Beogradu, nego evo je ovdje u Novom Pazaru ili u nekim drugim gradovima Srbije, jer mislimo da potencijale kreativnosti ima ne samo u Beogradu, nego i u svim ostalim centrima. Dokaz tome zapravo i što smo imali neke uspešne dizajnere i studente iz Novog Pazara koji su bili naši gosti, ali je prilika da ih sad ponovo vidimo i da poznamo možda neke nove. Novopazarka Svetlana Jačević kaže da Novi Pazar ima sve potencijale, te da je na neki način i jeste modni centar. Otišla sam kao dete, bavim se modnim dizajnom i ovde sam večeras da predstavim tu jednu stranu, da uključim malo naš grad u taj kontekst mode, svega onoga što
moda danas čini, da predstavimo neke nove tendencije, pokažemo ljudima šta je to što se u stvari u centru radi i da to može i ovde da bude vrlo korisno. I zaista mi se dopada ta energija koja je usmerena na pravi način, da i ovde može nešto da živi, da Beograd nije jedini centar i da i Novi Pazar može bude centar što modni već na neki način jeste. Umetnici iz bivše Jugoslavije, njih 10, predstavili su se svojim umetničkim fotografijama u okviru festivala No Stream Kulture Filter. Organizovali smo ovu izložbu kao mesto, to je Filter Hub je mesto koje prikuplja razne multimedijalne umetnike, likovne, arhitekte, strip crtače iz grada, iz regiona i cilj nam je da privučemo što više ljudi, da jednostavno oživimo tu scenu naše grada. Brojnim manifestacijama obeležen je ovogodišnji festival No Stream Kulture Filter, a trajao je 10 dana. Sa nama je Miljan, minuti za sport slede u dnevniku. Miljane, odbojkaškim spektaklom u Novom Pazaru počinje nova sezona. Da, upravo tako, vest koja je obradovala sve ljubitelje, sve popularnijeg sporta kod nas. Odbojkaši Novog Pazara dočekaće Novosadsku Vojvodinu u utakmici Superkupa Srbije. Odlučeno danas, žrebom u Beogradu, meč za trofej. U sedmom poredu Superkupu na programu je 12. oktobra u dvorani Pendik, početak zakazan za 18 sati. Vojvodina je aktuelni šampion države u odbojci, dok je Novi Pazar bio najbolji u Kupu Srbije. Novopazarci su inače u sklopu priprema za narednu sezonu odigrali turnir u Brčkom, gde su osvojili prvo mesto, ostvarivši 3 pobede. Izabranici Hamze Zatarića u poslednjem kolu savladali su Salonit iz Anhova sa 3-0 po setovima 31-29, 25-17, 26-24, prethodno i Zagrebačku Mladost rezultatom 3-2 i domaću Mladost iz Brčkog bilo je 3-1. Novopazarski bokser Šerif Gurdijeljac i kickbokserka Sajda Bukvić bili su uspešni prethodnog vikenda. Gurdijeljac je u Đevđeli ostvario najznačajniju pobedu u dosadašnjoj karijeri, dok je Bukvić u Bijelom polju postala prvakinja Balkana u low kicku. Gurdijeljac je u glavnom meču revije na jugoistoku Makedonije pobedio Lorenza Paru iz Venecuele. Meč u lakoj kategoriji do 61,2 kg bio je najavljen u 8 rundi, ali organizatori su borbu skratili na 6. Odlukom trojice bodovnih sudija, Gurdijeljac je slavio na poene. 22-godišnjem bokseru to je 7. uzastopni i ukupno 14. trijumf, od toga su 7 nokautom, a tokom karijere doživeo je i 4 poraza. 39-godišnji Para, bivši svetski VBA šampion, ali i u MUVA kategoriji, posle 10. vezanog neuspeha u ringu, ima skoro 32 pobede, od toga 19 nokautom, 2 nerešena duela i 14 poraza. A reprezentativka Srbije u kickboksu, Sajda Bukvić, osvojila je zlatnu medalju u low kicku do 52 kg na prvenstvu Balkana u Bijelom polju. Članica kluba borilačkih sportova Novi Pazar najprej u polufinalu savladala Turkinju Fatmahanim Gokđe nokautom u prvoj rundi, da bi u finalu na isti način pobedila i Elif Jalčin, još jednu reprezentativku Turske. Futbaleri Novog Pazara doživjeli su prvi ovosezonski poraz. Uspešni od izabranika Marijana Živkovića bili su Kragujevčani. U derbiju 6. kola Prve lige Srbije, Novi Pazar 0, Radnički 1923-1. Kada je Uroš Stepanović već u 8. minutu imao kolosalnu šansu da dovede domaćino vođstvo, malo je ko od oko 2000 gledalaca na tribinama gradskog stadiona, među kojima je bilo i oko 100 simpatizera Kragujevčana, mogao da pretpostavi da će vojevanje starih rivala pripasti gostima. Ušlo se, međutim, u mirni ritam, ali u finišu prvog dela golman Novopazaraca Jasmin Koč osujetio opasne pokušaje najpre Đorđa Maksimovića, a zatim i Nenada Đurđevića. U drugom minutu nastavka Spasoje Stefanović ukrotio je pokušaj Denisa Ristova glavom, a čuvar mreže Radničkog 1923 istakao se i u 58. minutu nadmudrivši Stepanovića u situaciji 1-1, ali i u 73. kada je sjajno zaustavio udarac glavom rezerviste plavih Jovana Jovanovića. Šansa Maksimovića u 78. minutu kao da je nagovestila ono što će se dogoditi 7 minuta kasnije. Počelo je izgubljenom loptom Dejana Vukomanovića, a završilo golom Nenada Đurđevića sa više od 20 metara. Tom prilikom lopta je zakačila Predraga Đorđevića i prevarila Koča. Do kraja je viđeno još nekoliko uzbuđenja. Najpre priliku za tim iz Kragujevca imao Erv Bostana Mani. Zatim je drugi žuti, odnosno crveni karton, dobio strelac jedinog gola Đurđević zbog opstrukcije igre. A onda se 19-godišnjak iz Obale Slonovače u crvenom dresu propisno obrukao sa samo 4 metra.
Kad se takve šanse ne iskoriste, onda kazna sledi. Nismo uspjeli da sprečimo tu kaznu. Gosti su možda mogli da daju golove iz nekih svojih akcija, da daju jedan gol gde su imali čiste situacije, ali eto, fudbal namesti da vas kazni baš onako na najteži mogući način, da se lopta izodbija, promeni pravac i uđe u gol. Ja poraz ni u kom slučaju ne shvatam kao tragediju. Mi trčimo jednu trku koja je dugačka 30 koraka i na kraju ćemo svoditi račune kako smo trčali tu trku. Ja sam i dalje ubeđen da mi imamo potencijal za sami vrh tabele. Radnički 1923 je treći na tabeli sa 12 bodova, dok devetoplasirani Novi Pazar ima 3 boda manje. Novi Pazar će u sljedećem kolu gostovati Teleoptiku, a Radnički 1923 biće domaćin TSC-u iz Bačke Topole. Rukometaši Novog Pazara pobedili su ekipu Zlatara u Novoj Varoši sa 26-21 u prvom kolu Super B lige Istok Zapad. Goste je do trijumfa na startu ligaškog takmičenja predvodio Armin Kaltak sa 8 golova, jedan manje postigao je Vuk Stevanović, dok se Zlatko Rakić 4 puta upisao u strelce. Miloš Ilić i Aleksa Milošević po 2 puta su pogodili mrežu domaćeg tima. Priboj je u prvoj vosenskoj utakmici poražen od Dubočice 54 u Leskovcu, bilo je 19-31. Novopazarci će u drugom kolu dočekati Lokomotivu iz Lapova. Priboj će ugostiti Planinku Prolom Vodu iz Kuršumlije, dok će Zlatar gostovati Hajduk Veljku iz Negotina. Idemo dalje. Atletičarka Novog Pazara Amela Terzić pobedila u trci na 1500 metara u finalu Velike nagrade Srbije u Kruševcu. Teodora Simović zauzela je drugo mesto na Odžačkom maratonu, dok je supertalentovana Sajma Murić postala prvakinja Srbije u uzrastu mlađih pionirki. Amela Terzić je u finalu Velike nagrade Srbije u Kruševcu pobedila ispred mlađe sestre Amre. Amela je slavila vremenom od 4 minuta 42 sekunde i 19 stotinki. Amra je bila 58 stotinki sporija, a petoplasirana Lidija Petrović prešla je stazu za 5 minuta 18 sekundi i 84 stotinke. Amel Čakovac je u disciplini 3000 metara zauzeo četvrto mesto sa 9.06.37. Teodora Simović bila je druga na Odžačkom polumaratonu, dok je u muškoj konkurenciji Haris Ajdarević završio kao četvrti. Simović je stazu dugu 21 km i 100 metara prešla za sat 21 minut 24 sekunde i 99 stotinki, a pobednica Ruth Matebo iz Kenije ostvarila je vreme od 1 časa 16 minuta 26 sekundi i 25 stotinki. Treća je bila Nora Trklja iz Crvene zvezde, koja je u cilj ušla posle 1 časa 26 minuta 38 sekundi i 47 stotinki. Ajdarević je bio najbolji uzrastu do 20 godina, a do četvrte pozicije u ukupnom plasmanu kod muškaraca stigao je vremenom od 1 časa 14 minuta 3 sekundi i 19 stotinki. Slavio je Kenijac Wycliffe Biwott sa 1.03.31.97 ispred sunarodnika Edvina Melija sa 1.08.33 i treće plasiranog Kristijana Stošića iz Užičke mladosti sa 1.12.57.75. Što se mlađih kategorija tiče, Sajma Murić osvojila je zlatnu medalju u trci na 600 metara na prvenstvu Srbije za mlađe pioniri i pionirke u Kruševcu. Slavila je ličnim rekordom od minut 43 sekunde i 11 stotinki, dok je Lenki Nikolić u toj trci pripalo deveto mesto sa 1.51.38, što je njeno najbolje ostvarenje na toj deonici. Vanja Petrović stigla je do bronzanog odličja na 300 metara sa 44.38, to je njen lični rekord, koji Vahid Gicić na deonici od 800 metara vremenom 2 minuta 20 sekundi 29 stotinki, također lični rekord, gde je Džemal Hasanović bio peti sa 2.24.27. Sportski blog završavamo automobilizmom. Član Automoto kluba Novi Pazar Esad Došljak osvojio je 3 pobednička pehara na dvodnevnom otvorenom šampionatu Balkana u trkama ubrzanja u Mostaru, uz po jedno, drugo i treće mesto. On je na stazi dugoj 402 metra prvog dana triumfovao u klasi Pro RVD, dok je u superfinalu zauzeo treće mesto. Novopazarski drag vozač je drugog dana uz novu pobedu u klasi Pro RVD bio najbolji u klasi 11, dok je u superfinale ušao, ali i završio kao drugoplasirani. U Novom Pazaru sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme sa povremenim padavinama. Najviša dnevna temperatura bit će 20 stepeni. Detalje o vremenu pogledajmo u prognozi koja sledi.
i tokom sutrašnjeg dana biće uslova za kišu u južnom i jugoistočnom dijelu zemlje. U utorak nas u Novom Pazaru očekuje oblačno vrijeme sa povremenim padavinama tokom dana. Temperatura će se kretati od 10 do 20 Celzijusa. Duvaće sjeverozapadni vjetar brzinom 2 metra u sekundi. U Sjenici sutra hladnije, oblačno, ali bez padavina. Dnevna temperatura će se kretati između 5. i 16. podeoka Celzijusove skale. Do kraja nedjelje očekuje nas postepeno razvedravanje. Vesti dana i na kraju dnevnika. Grad Novi Pazar dobit će u narednih 6 mjeseci strategiju održivog razvoja za period do 2027. godine. Dolazak turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana u Srbiju i Sandžak može osnažiti poruku potrebe jedinstva muslimana u Srbiji gdje postoje očigledni problemi među različitim frakcijama, kazao za RTV Novi Pazar reis Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Fejzić. U završnoj fazi radovi na ukorićavanju reke Raške, Deževske i Banjske. Kapitalni projekat grada u koji je uloženo preko 2 miliona evra bit će završen u naredna 2 mjeseca. Odbojkaši Novog Pazara dočekuju 12. oktobra Vojvodinu u Superkupu Srbije. U Novom Pazaru sutra promjenjivo oblačno vrijeme sa povremenim padavinama. Najviša dnevna temperatura bit će 20 stepeni. Pratili ste dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Zahvaljujem se za pažnju i doviđenja.